U klinici za kardiovaskularnu hirurgiju Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla svakodnevno se vrši veliki broj operacija, a po njihovoj raznovrsnosti i složenosti ova klinika prednjači u Bosni i Hercegovini. S ciljem prostornog i materijalnog prilagođavanja intenzivne njege, što boljim uslovima pružanja usluga i ugodnijem boravku pacijenata, prošireni su kapaciteti intenzivne njege klinike za kardiovaskularnu hirurgiju Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla. Proširenje se ogleda u 5 novih kreveta smještenih u objektu Plave bolnice Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla. Cijelu proteklu sedmicu vršeni su grubi građevinski radovi, a pored tih grubih građevinskih radova koje smo radili, imali smo i sofisticirani dio posla koji je naša tehnička služba besprijekorno i savršeno, mogu reći, odradila. Pored tih građevinskih radova bilo je potrebno sprovesti i nove instalacije za medicinske plinove sa novim utičnicama za kisik, za vakum, za zrak, što evo možete vidjeti da danas normalno funkcioniše, da se pacijenti operišu redovno i da pacijenti koriste ovaj prostor koji jeste namijenjen za one koji su imali velike operativne zahvate na srcu i operativne zahvate na velikim krvnim žilama. Prema riječima načelnika klinike za kardiovaskularnu hirurgiju, docenta doktora Mustafe Tabakovića, po podacima Zavoda za statistiku Federacije Bosne i Hercegovine, preko 50% svih prijavljenih smrtnih slučajeva direktno je povezano sa kardiovaskularnim i cerebralno-vaskularnim bolestima. Budući da je riječ o predominantnim oboljenjima, u Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla osjetili su potrebu za proširenjem kapaciteta. Ovim potezom Univerzitetsko klinički centar Tuzla, smatra direktor docent dr. Alen Kamerić, ponovno preuzima dominantnu ulogu u zdravstvenom sistemu Federacije Bosne i Hercegovine. Pravom to kažem, obzirom da smo jedina ustanova koja je evo u doba pandemije uradila određen broj transplantacija, a povećanje broja u okviru intenzivne njege je samo jedan dodatni pokazatelj da svi uposlenici i Univerzitetski klinički centar, sem svakodnevne borbe protiv COVID-19, misli i na budućnost, jer samim tim 5 novih jedinica znatno lakše olakšava rad kako uposlenicima klinike za kardiovaskularnu hirurgiju, ali znatno poboljšava komfor i stalno praćenje vitalnih funkcija operiranih pacijenata na klinici za kardiovaskularne bolesti. Izvođač radova na proširenju kapaciteta intenzivne njege klinike za kardiovaskularnu hirurgiju Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla je sektor za tehničke poslove, a sredstva su obezbijeđena iz vlastitog budžeta Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla.